Javno preduzeće Srbija šume u kontinuitetu organizuje akcije pošumljavanja trudeći se da očuva život šuma, a samim tim zdrav vazduh i živote živih bića. Na Svetski dan čistog vazduha Park prirode Zlatibor je ove godine u saradnji sa javnim preduzećem Gold Gondola Zlatibor sprovelo akciju sađenja zimzelenog pejzažnog bilja oko poslovne zgrade ovog preduzeća. Kako Gondola Zlatibor ima putanju preko velikog dela parka prirode, izbor ovog mladog čajetinskog preduzeća za partnera u akciji nije bio slučajan. Mi smo izvršili ovde sadnju sadnica hortikulture da bi kroz jednu sadnicu pokazali šta znači sadnica, a i šuma kao složena zajednica biljaka za proizvodnju čistog i zdravog vazduha. Svaki pojedinac mora dati sve od sebe da se sačuva priroda, da se sačuva sve što je zdravo, posebno ovi prelepi borovi oko nas. Poređene radi samo jedan bor, odrasto bor sa dobrom krošnjom može da pokrije prostor zdravim kiseonikom do pola hektara. Šume na području parka prirode koji zahvata 42.000 hektara koordinirano čuvaju čuvari šuma sa čuvarima parka prirode. Međutim, nemar samo jednog pojedinca može da nanese veliku štetu tom blagu, kao što smo veliki broj puta imali priliku da vidimo. Zbog toga je edukacija ljudi u oblasti ekologije, kao i saradnja sa javnim preduzećima i ustanovama, neophodna. Mi smo kao odgovorno preduzeće, zajedno sarađujemo sa Srbija šumama i trudimo se da taj prostor oplemenimo i da sačuvamo dalje od urušavanja i zagađenja, i to je naš zadatak. Mislim da smo na dobrom putu da ostvarimo lep uspeh i nadam se da će se rezultati naše saradnje već videti do godine, baš u punom, da kažem, sjaju, kada uspemo da posadimo, uredimo prostor oko međustanice. Evo, Srđevja šume su već postavile letnjikovce, klupe, znači dalje da oplemenimo taj prostor sa zelenilom, pre svega borovim šumom. Srbija šume organizovalo je na ovaj dan akcije pošumljavanja u svim šumskim gazdinstvima na teritoriji Srbije u cilju bolje kvaliteta života sugrađana.